Ekipa Nikšića pretrpjela je najteži poraz u istoriji kluba. Tim koji se ranije prije epidemije koronavirusa spremao za play-off i borbu za titulu primio je 12 golova od Mirabile Mode, da paradoks bude veći ekipe sa začelja. Odmah na početku hladan tuš za domaće. Radojica Čipranić doveo u drugom minutu goste u vođstvo. Minut nakon toga novi problemi za ekipu Zorana Popivode. Ćorić je morao da napusti igru zbog povrede zgloba. Mogao je Lukovac da duplira vođstvo Mirabile Mode, ali je rezervni golman Maksutaj odlično intervenisao. Isti igrač uspije u četvrtom minutu da realizuje polukontru i pogodi za 2-0. Ubitačne kontre ispostavili su se kao sjajno oružje gostiju koji su u Nikšić došli kao outsideri, a Nikolić je već u šestom minutu pogodio za 3-0. Samo minut kasnije bivši igrač Nikšića Đedović nastavio je seriju golova. Sve je idealno funkcionisalo u ekipi trenera Zarubice, dok Nikšić jednostavno nije uspijevao da ozbiljnije zaprijeti. Pokušao je šef struke domaćih da brzim izmjenama, uvođenjem mladog Puletića i Jakovljevića koji je nastupao za Čeliki Cezar unese dodatni impuls, ali bezuspješno. A gol za već tada je bilo izvjesno rezultatski potop Nikšića postiže Nikolić, koji se u 13. minutu po drugi put upisuje u strijelce za 5-0. Dva minuta prije kraja prvog dijela Perović je pogodio nakon greške defanzivaca Mirabile Mode, a minut kasnije efektan pogodak postigao je Aleksa Bečanović i doveo domaće na 3 gola za ostatka na poluvremenu. Bečanović i Perović zaprijatili su na startu nastavka, da bi na suprotnoj strani Nikolić pogodio za 6-2 i u 22. minutu kompletirao hat-trick. Kostić je efektnim lobom postigao gol za 7-2 i već tada riješio pitanje pobjednika ukoliko se ono uopšte i postavljalo. U 32. minutu Mirabile Moda nastavlja do vrha puni mrežu Nikšića. Lukovac postiže drugi gol za 8-2. Krivokapić je sjajno potkopao loptu za 9-2, a u narednom napadu pogodio je Bečanović i donekle smanjio za ostatak. Minut kasnije, zbog faula nad Boškovićem, Vuković nije uspio da realizuje penal. U 37. minutu Nikolić postiže četvrti gol za 10-3, a Lukovac i Vučinić nastavili su kanonadu za konačnih 12-3 i negativan rekord kada su u pitanju igrači Nikšića. Kapiten Ratko Bošković nakon meča mogao je samo da čestita mnogo boljem rivalu, a kako je kazao, presudio je loš ulazak u meč. Baš smo loše počeli kroz ove utakmice, odmah počeli da gubimo 2-0, 3-0, 3-1, a krenulo sve nizbrdo. Želim da čestitam ekipi Mirabile Mode na zasluženoj pobjedi. Idemo dalje, imaju još 2 kola do kraja da se izdignemo posle ova 2 poraza za redom. Podsjetimo, zbog aktuelne epidemiološke situacije neće se igrati play-off, a do kraja regularnog dijela izabranike Zorana Popivode očekuju dueli sa Brskom i Titogradom.